Pored brojnog zapošljavanja u institucijama Bosne i Hercegovine, nabavke automobila, nema ni jasne raspodjele za saniranje ekonomskih posljedica pandemije koronavirusa. Ovakav nacrt budžeta pokazuje stari trend, nedomaćinsko trošenje, kritika je zastupnika. Prvi put u istoriji budžet preko milijardu konvertibilnih maraka, novo zapošljavanje, novi automobili, toliko željene i voljene za pojedine vlastodržce kapitalne investicije i ono što je odlika ovog budžeta pokazuje budžet predsjedništva Bosne i Hercegovine za 22% veći nego prošle godine. Upravi za indirektno oporezivanje izdvaja se 1.200.000 za nabavku automobila. U Generalnom sekretarijatu Savjeta ministara 360.000. U Ministarstvu inostranih poslova 450.000, odnosno za nabavku 9 vozila. Osim da je bezobrazan i neprimjeran ekonomskoj situaciji u kojoj se trenutno nalazimo. Budžet povećavamo da bi zapošljavali stranačke aktiviste. Broj zaposlenih u institucijama BiH dostiće rekordni 23.529 zaposlenih. Budžetom je predviđeno 21,7 miliona maraka za borbu protiv pandemije, a Vijeće ministara će posebnim odlukama propisati korisnike namjenu, iznos i način korištenja ovih sredstava. Ovaj budžet pokušava da kaže da u ovoj državi teku med i mlijeko. Nastojat ćemo naravno da određene stvari, ukoliko to bude moguće, riješimo amandmanima, ali da je tak prisutan jedan nedomaćinski, mogla bih reći, bahati odnos prema budžetskim sredstvima, to je dakle jedna pojava koja traje. Iz SNSD-a ističu da predloženi budžet odražava realnost. On prije svega odgovara na one osnovne potrebe finansiranja institucija i servisiranja duga. Zastupnici nisu raspravljali o prijedlogu zakona o izmjenama izbornog zakona Bosne i Hercegovine, čiji su predlagači zastupnici Nermin Nikšić, Saša Magazinović, Nada Mladina i Zukan Helez, jer je Ustavno-pravna komisija dala mišljenje da nije u skladu sa Ustavom Bosne i Hercegovine. U drugom prijedlogu koji je predložio zastupnik Nenad Nešić, komisija nije prihvatila principe.